Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić na sastanku sa rukovodiocima i vlasnikom nemačke kompanije Forverk pozvao je tu i druge nemačke kompanije da investiraju u Srbiji jer će ponuditi dobre uslove za proizvodnju. Srbija je najbolja zemlja u jugoistočnoj Evropi za kompanije koje su izvozno orijentisane, istakao je Vučić. Dodao je da će gradovi za koje su ovi nemački investitori najviše zainteresovani, Loznica ili Kraljevo, ponuditi dobre uslove za proizvodnju, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika. Ambasador Savezne Republike Nemačke Axel Dittmann rekao je da nemačke kompanije koje posluju u Srbiji imaju pozitivna iskustva. On je istakao da postoji veliko interesovanje nemačkih privrednika za investiranje u Srbiji zbog stabilnog poslovnog ambijenta i efikasnog sprovođenja ekonomskih reformi. U akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici zaplenjeno je 4 kg i 376 grama marihuane i uhapšene su dve osobe zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršila krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole putničkih automobila marke Renault i Mercedes u naselju Vrdnik, policija je u Renaultu, kojim je upravljao 56-godišnji KB, ispod prednjih blatobrana i branika pronašla 10 paketa sa suvom biljnom materijom nalik na marihuanu za koju postoji sumnja da je bila namenjena za prodaju vozaču Mercedesa 24-godišnjem GI. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Od prvog dana ovog meseca papirne zdravstvene knjižice prestale su da važe, dok istovremeno još 400.000 građana čeka da dobije novu ispravu. Kako objašnjavaju u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, oko 900.000 kartica spremno je za preuzimanje od strane osiguranika u filijalama, odnosno ispostavama Republičkog fonda. Do sada je uručeno nešto više od 5 miliona novih zdravstvenih knjižica. Kod lekara može da se ide sa potvrdom da je predat zahtev za novu knjižicu. Oni koji nisu ni predali zahtev, mogu biti primljeni samo u hitnim slučajevima. Danas je bio prvi dan upisa u prvom upisnom krugu u srednje škole. Tri srednje škole u Staroj Pazovi popunile su skoro sve kapacitete već u prvom upisnom krugu. 10 slobodnih mesta ostalo je u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić za zanimanje trgovac i 15 u tehničkoj školi za obrazovni profil tehničar grafičke dorade. Učenike koji su ostali neraspoređeni jer nisu imali dovoljan broj bodova za škole koje su naveli, drugi upisni krug očekuje 7. jula. Povodom Dana boraca 4. jula opštinski odbor Socijalističke partije Srbije položio je danas vence na spomenik poginulim borcima iz Stare Pazove u narodno-oslobodilačkoj borbi od 1941. do 1945. i na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u gradskom parku. Ovom prilikom istaknut je doprinos naših naroda u borbi protiv fašizma. Dan borca koji se proslavlja 4. jula bio je jedan od najvažnijih praznika u vreme SFRJ i slavio se kao praznik ustanka naroda Jugoslavije. Juče je održan prvi sastanak novoformiranog opštinskog odbora pokreta Snaga Srbije Bogoljub Karić u Staroj Pazovi. Sastanku opštinskog odbora koji je osnovan pre dva meseca prisustvovali su pored predstavnika opštinskog odbora stranke u Inđiji i predstavnici glavnog izvršnog odbora koji su istakli da su načela stranke zasnovana na unapređenju ekonomije i privrede sa akcentom na mala i srednja preduzeća i individualne poljoprivredne proizvođače. Članovi Staropazovačkog odbora ove stranke uverenja su da svaka porodica treba da bude jedna mala fabrika i u tom cilju zajednički će delovati sa 170 opštinskih odbora širom zemlje na čelu sa predsednikom opštinskog odbora u Staroj Pazovi Srđanom Čolakovićem. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove na elektromreži zbog čega će veći deo Stare Pazove biti bez struje. Od 8.30 minuta do 14.00 struju neće imati stanovnici ulica Vuka Karadžića od početka do broja 90, Svetosavske od Zmajovine do Pereninkovića, Partizanske od početka do brojeva 8 i 17, Podunavskog partizanskog odreda od ulice Vuka Karadžića do ulice Branka Radičevića, Zanatlijske, Dunavske, Boračke, Drinske, Desanke Maksimović,
Poljski put Bosanske Žarka Zrenjanina od brojeva 43 i 44 do kraja, Branka Radičevića od brojeva 125 i 134 do kraja, Radničke Zmajovine od početka do ulice Branka Radičevića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Ponovo stiže tropski talas. Jutarnja temperatura sutra 15, dnevna 29 stepeni, od četvrtka dnevne temperature ponovo preko 30 stepeni. U vestima toliko, vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.